Hidrometeorološki zavod proglasio je jutros crveni meteo alarm za južni i centralni dio Crne Gore zbog očekivanih obilnih padavina, ali i jakih udara vjetra. Samo na Cetinju je do 13 sati za samo 6 sati palo 79 litara kiše po metru kvadratnom. Očekujemo po sinoptičkom materijalu u poslijepodnevnim satima, krajem dana i tokom noći, češću i intenzivniju kišu, i da pomenemo da je u Nikšiću bilo udara vjetra do 28 metara u sekundi, odnosno to je negdje oko 100 km na sat, dakle i taj prag je pređen. Ali opet ponavljam, dakle to ne treba dramatizovati i shvatati kao neko u bukvalnom smislu alarmantno stanje. Ne, dešavalo se ovo i ranije. Burić dodaje da je u ostalim dijelovima zemlje na snazi narandžasti nivo upozorenja. Pored padavina, on kaže da se pomno prati i nivo vodostaja u Crnoj Gori. Jeste da je hidrološki sistem prilično opterećen, jeste da će i danas biti padavina, češćih, intenzivnijih, ali naši hidrolozi prate situaciju. Ja sam jutros malo pogledao vodostaje na jezeru i na Morači. Nije to za sada zabrinjavajuće, vidjet ćemo, ispratit ćemo situaciju. Burić dodaje da se već jutra očekuje smanjenje obima padavina. Biće ih povremeno, ali uglavnom slabog do umjerenog intenziteta, i tu umjerene padavine očekujemo u jutarnjim satima. U toku dana će to osjetno oslabiti. Dakle, povremeno neka slaba kiša, u utorak uglavnom suvo, i narednih dana, naredna 3-4 dana na jugu zemlje biće uglavnom suvo, a na sjeveru su ponegdje moguće kratkotrajno slabe padavine, kiša u nižim, a u višim planinskim predjelima povremeno i kratkotrajno slab snijeg ili snježica. U međuvremenu, direktorat za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova poslao je poziv nadležnim službama da podignu nivo svoje operativne spremnosti s obzirom na to da je za danas i sjutra najavljeno veliko nevrijeme.